U osnovnoj školi Ilija Kišić danas je održano edukativno predavanje na temu Djeca i mladi bezbjedni učesnici u saobraćaju, koje Motoklub Bezbjednost u saradnji s opštinom Herceg Novi organizuje za učenike 7., 8. i 9. razreda osnovnih škola. Ako imamo jedan liku promiju alkohola, ne vidimo ni majku ni djete, da vam kažem, to ne znači da oni nisu tu. Oni su tu i vi možete da ih ugrozite. Samo što ih vi ne vidite. Kako i statistika potvrđuje, upravo zbog neprimjerenog ponašanja prije i u toku vožnje, motociklisti su najrizičnija kategorija učesnika u saobraćaju. Oni su sad generacija koja će definitivno sjesti na motor ili već krenuti da polažu vozačke ispite. Najvažnije je da shvate da dejstvo psihoaktivnih substanci, pijanstva, ne dolazi u obzir ako je pitanje motor. A onda je tu i veliki uticaj zaštitne opreme. Trenutno se cijela edukacija obezbjeđuje na nivou starih razreda osnovne škole, jer oni već počinju da razmišljaju pomalo o skuterima, motociklima, da i na vrijeme ukažemo na to šta sve predstavlja opasnost i koje u opasnosti, kako da se prevaziđu sve te neke najneuralgičnije tačke koje mogu da izazovu sutra, ne daj Bože, nekakav udes u saobraćaju, na jedan odličan način prezentacije koja traje 45 minuta. Vrlo zanimljiva prezentacija uz takozvane simulacione, odnosno pijane naočare. Mi zovemo pijane naočare. One simuliraju određeni procenat alkohola u krvi. Znači da djeca vide šta znači alkohol u krvi. Imamo također i za neke teške droge, imamo i za lake droge, za umor, pospanost. Tako da vide šta u suštini taj pijanac, ili da kažemo neko koje je pod dejstvom nekih psihoaktivnih supstanci, vidi kroz prizmu ovih naočara, da vide kako im je refleks usporen, kako im je vidno polje suženo, tako da već u startu vide da motocikl, odnosno i automobil i motocikl posebno, i alkohol i opojne droge i narkotici ne idu zajedno. Kakvi su efekti ovog predavanja? Efekti su sjajni. Kroz naš motoklub, ajde da kažem, kroz naša predavanja do sada prešlo preko 6.000 djece. Ako počnemo od malih nogu, djeci da u stvari ukazujemo na ono što ne valja, oni će shvatiti, dobit ćemo drugi model ponašanja u starosti. I neće imati potrebe za sankcijama policije ili bilo čega ako imamo samosvjesnost građana. Osnovni cilj projekta koji Motoklub Bezbjednost provodi u svim osnovnim školama na teritoriji opštine Herceg Novi je da kroz pravovremenu edukaciju utiču na podizanje svijesti mladih učesnika u saobraćaju kako bi se kontrolisanim ponašanjem u budućnosti smanjila smrtnost motociklista i ostalih učesnika u saobraćaju.